poslednja utakmica večeras, igra se u konkurenciji veterana, drugo polufinale, sastaju se ekipe Dvorska iz Dvorske i ekipa Alcatraz iz Krupnja. Za ekipu Dvorske nastupaju Novica Đorđević, Vidoj Petrović, Rade Ristić, Vojin Kikanović, Željko Punjezević, Milenko Vučetić, Radovan Lukić, Rade Kikanović, Dragan Aćimović, Slavko Nešković, Zoran Novaković i Marko Marković. Za ekipu Alcatraz nastupaju Marković Ivan, Stefanović Budimir, Đukanović Milorad, Vasiljević Goran, Desnić Jovica, Sivić Vladimir, Gajić Dejan, Perić Milan, Radić Slaviša, Jovičić Petar, Desnić Branko i Marković Milenko. Utakmicu sude Dušan Mićanović i Nemanja Vučićević. Jedan premenula za ekipu Dvorska, strelac Milenko Vučetić.
Sutra posljednjeg dana turnira. Program počinje u 15:30, otvaraju ga početnici. Akademija Rađ 1, Akademija Rađ 2. Zatim ponovo početnici. Dvorska, Alcatraz trenutno rezultat 1:0 za ekipu Dvorska.
1, strelao za ekipu Alcatraz, Goran Vasiljević. Rezultat je 2:1, strelao za ekipu Gorskija, Rade Kikanović.
Ekipa Alcatraz trenutno ima 6 faulova, svaki naredni faul, znači će... Završena je utakmica u konkurenciji veterana između ekipa Dvorske i Alcatraza. Rezultat na kraju je bio 2:1, tako da ekipa Dvorske naš drugi finalista. I sutra će se u velikom finalu sastati sa ekipom Veteranska stanica.